Iz Lavova za Al Jazeera Balkan s danima već izvještava naš Saša Delić. Evo ga, 15. dana invazije. Funkcioniraju li, Saša, humanitarni koridori za izbjeglice? Djelimično funkcioniraju, Jasmina. Ne možemo govoriti da sve rute koje su danas planirane, evakuacija i jeste počela. Mariupolj, videli smo teške slike iz tog grada na jugoistoku zemlje i danas ukrajinski zvaničnici kažu ponovno su se naši autobusi morali vratiti u Zaporožje, nisu mogli ući u Mariupolj, nisu mogli ni dostaviti humanitarnu pomoć ljudima u tom opkoljenom gradu, niti su mogli evakuisati civile. Ukrajinski zvaničnici kažu Rusi namjerno sabotiraju naše pokušaje da evakuišemo civile iz Mariupolja. Taj je grad i dalje na meti raketiranja sa strašnim posljedicama koje smo vidjeli. No, situacija je nešto drugačija kada su u pitanju drugi gradovi. Danas je nešto bolje nego juče, a juče je bilo bolje nego prekjuče. Zašto to kažem? Danas stižu izvještaj iz grada Izjuma u Harkovskoj oblasti, dakle blizu Harkova, drugog po veličini grada u Ukrajini. Zvaničnici kažu da je oko 2000 ljudi iz Izjuma uspjelo danas da se evakuiše, što je bilo nemoguće prethodnih dana. Također, uspjeli su da se evakuišu civili iz Sumija, pođe na severoistoku Ukrajine, uz to iz Kijevske oblasti, oni gradovi koji se nalaze oko Kijeva. Na stanje u glavnom gradu upozorio je njegov gradonačelnik Vitalij Kličko. On kaže da je situacija u Kijevu sve teža, pritom misli posebno i na gradove koji su u okruženju. Dakle, na Irpin, na Buču, Hostomel, na Borodijanku, koji su zapadno, sjeverozapadno, sjeverno od Kijeva, gdje smo vidjeli prethodnih dana teške slike ljudi koji ispod ruševina pokušavaju da se evakuišu i prelaze po hladnoći. Vitalij Kličko kaže da je otprilike polovina stanovnika u Kijevu i tim okolnim mjestima koji su nekih 15-20 kilometara daleko od Kijeva, da je ostala polovina stanovništva, što znači da je negdje oko 2 miliona ljudi ostalo u Kijevu i okolnim mjestima, žive u teškim uslovima. Što se tiče bezbednostne situacije, što se tiče borbi iz ministarstva unutrašnjih poslova, jutro su rekli da je situacija u Kijevu, glavnom gradu, teška, ali da uspijevaju i dalje da se odbrane od ruskih napada. U tom smislu iz Ministarstva odbrane Ukrajine danas su objavili jedan video napravljen dronom koji pokazuje rusku oklopnu kolonu, kolonu oklopnih vozila, gađanje te kolone. Ukrajinski izvori navode da u mjestu Brovari, koji je istočno od Kijeva, da je ubijen ruski komandant, pukovnik Zaharov, u ovim napadima. Dakle, govori i dalje o vrlo teškoj situaciji kada je u pitanju Kijev, ali rekao sam i druge sredine, ponavljam to već danima, da trpe civili u velikim sredinama poput Kijeva, Harkova, Mariupolja, Sumija i drugih manjih gradova. Hvala ti, uživo nam se iz Lavova javio naš Saša Delić.